4-3. Juriću, šta ti predstavljaš tu? Četiri, 3 za goste. Oj, nameranje! Ma nemoj! Četiri, 4. Pa ko je mislio da će Čuli obraniti penal? Pet, 4 za goste. Pet. Juriću se žedan. Šufaj! Brani! Ostaje 5-5. Szép, kapusz! Én a moneta, Otoci. Ostaje i dalje 5-5. Zadnja serija. Šest, 5 za goste iz Mađarske. Da, én az előtti csábúra, hogy cselgét ki van. Semmit nem is mondom. Én kihozzám. 6-6. Slijedi dalje raspucavanje. 45 megom. Sedam, 6 za goste. Sedam. Idemo dalje. Aj tromašiti. Promaši. Bravo, Šufaj. Bravo, Kutovac, bravo!
Dede, bravo, dede. Sedam ostaje. Jesi vidio gdje si stavio loptu u jamu? Daj, paj. A neće ni ovaj dat, šta se bojimo. Rekao sam Šuflaj brani. Ajde vidimo, ima kogu narti dat gol još. Ajmo Šuflaj, sad si to branio, daj te golove. Riješi utakmicu i postani junak utakmice. Lagano. Bravo! 8-7, pobjeda Narte. Čestitamo i gostima. Zahvaljujemo na sucima. Ovako, od oka 8,1. Prvi pomoćni 8,4. Ajde, dobro. Da ne moramo pisati.